Prema preliminarnim rezultatima radnog tela u opštini Priboj, na jučerašnjim izborima najveći broj glasova osvojio je Aleksandar Vučić sa 62,01%. Zvanični podaci pokazuju da je na predsjedničkim izborima zabeležena najmanja izlaznost od uvođenja višestranačja u Priboju sa svega 43,46%, odnosno 12.127 izašlih birača. Inače, opštinsko radno telo nije prihvatilo materijal sa biračkog mesta broj 42, Zabrđe, zbog nepostojanja zapisnika, pa je Republičkoj izbornoj komisiji upućen izborni materijal sa 47 preostalih biračkih mesta. Prema ocene opštinskog radnog tela, izbori su protekli bez ikakvih prijavljenih nepravilnosti, čak i na biračkom mestu 42 Zabrđe, za koji postoji potpuna dokumentacija osim slučajno ili namerno izgubljenog zapisnika sa biračkog mesta. Prema podacima sa preostalih 47 mesta, koordinator radnog tela saopštio je i prve preliminarne rezultate. Saša Janković, 1567, odnosno 12,93%. Vuk Jeremić, grupa građana Moramo bolje, 424, odnosno 3,50%. Miroslav Parović, Narodni slobodarski pokret, 12 glasova, odnosno 0,10%. Saša Radulović, grupa građana Dosta je bilo, 95 glasova, odnosno 0,78%. Luka Maksimović, grupa građana Ljubiša Preletarečević Beli, samo jako, 382 glasa ili 3,15%. Koalicija Aleksandar Vučić 7517 glasova, odnosno 62,01%. Boško Obradović, Srpski pokret Dveri 171 glas, odnosno 1,41%. Doktor Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka 547 glasova, odnosno 4,51%. Profesor doktor Aleksandar Popović, Demokratska stranka Srbije 165 glasova, odnosno 1,36%. Milan Stamatović, grupa građana za zdravu Srbiju, Milan Stamatović, 667 glasova, odnosno 5,50%. Nenad Čanak, Liga socijaldemokrata Vojvodine, 402 glasa, odnosno 3,32%. Nakon ubedljive pobjede kandidata koalicije okupljene oko Srpske napredne stranke, predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović se zahvalio svim saradnicima koji su izdeli teret izborne kampanje. Mi nismo ni sumnjali u tom, građane Priboja i itekako znaju ko se bori za Priboj, ko želi dobro Priboj, ko ne pričama nego delima pomaže Priboj, oni su se opredelili za dela, jer nije dovoljno znati protiv čega ste, bitno je znati zašto ste. I ja nikad u životu ne mogu ništa reći loše protiv bilo koga, protiv kandidata, niti bilo, znam većinu i znam i lično i znam da i oni žele dobro Srbijom, ali jednostavno narod je rekao da Aleksandar Vučić nešto najbolje za Srbiju. Mi u Priboju smo to prepoznali, mi to znamo na osnovu njegovih dela i tako smo se opredelili. Republička izborna komisija će u sljedeći 7 dana doneti odluku o mogućem ponavljanju glasanja na biračkom mjestu broj 42 u Zabrđu ili eventualnom priznavanju sadašnjih rezultata zbog malog broja od stotinja glasova na spornom mjestu koji ne mogu ni na koji način uticati na promjene u redu sledu i plasmanu kandidata.